Dvadesetak penzionisanih radnika holding kompanije Krušik okupilo se ispred glavne kapije svog bivšeg preduzeća u znak protesta jer od kada su otišli u penziju na njihove adrese nije pristigao ni jedan penzioni ček. Naime, holding kompanija Krušik nije povezala radni staž za posljednje 4 godine radnicima koji su otišli u penziju pa iz tog razloga već mesecima žive bez nje. Zovemo, često dolazimo ovdje, interesujemo, stalno nam govore, interesuju sljedeće nedelje zovite, za mjesec dana će biti, čak su nam uzeli podatke da bi nam isplatili neku otpremninu, to je bilo u julu mjesecu, otpremnina nam nije isplaćena, jednostavno nema od čega da se živi. Kako se vi snalazite ovih sredstava? Kako? Pa lepo, eto, jednostavno, prodao sam auto da bi mogao da živim sada trenutno u tom. Ne može čovjek da... Ne znam, nije mi jasno šta oni misle sa nama. Dogovor sa direktorom holding kompanije Krušik, prema rečima bivših radnika, bio je da svi koji ispunjavaju uslove za penziju odu, a da će im staž biti povezan. Međutim, 25 ljudi je u penziju otišlo od nove godine i sada se snalaze bez posla i penzije. Kako navode okupljeni, u holding kompaniju Krušik danas je stigao i pukovnik Nenad Ivančević, predsjednik nadzornog odbora Valjevskog Krušika, a najnovije obećanje iz kompanije da će staž biti povezan do početka 2015. godine. Izašao je on ovdje i sa nama je počeo neku priču i kazao je kao do nove godine će nam se sastaviti. Znate šta? Od nove godine do nove godine ima 12 mjeseci. Treba ovaj narod i da živi. Nije to samo tako kako su oni smislili, ne znam. Pa šta vam je činiti sada? Pa šta nam je činiti? Oni su obećali čak kako će ići po grupama. Kao ko je otišao u januaru, pa prvo ovi sa januarski, februarski, martovski, tako redom da će nam uplaćivati tu otpremninu. Jer nekada je se u Krušiku znalo, kad čovjek ide u penziju, naprave mu ispraćaj, nas su jednostavno slagali i šutirali nas da izađemo napolje iz Krušika. Bivši radnici Krušika čekaju otpremninu kojem sleduje prilikom odlaska u penziju kako bi bar premostili vreme do prve penzije. Međutim, penzionisanim radnicima nije uplaćena ni otpremnina koja im je obećana do kraja jula. Mi smo došli ovde na sastanak 15. jula. On je rekao, ministar je bio prethodni dan u poseti Krušika, obećao je da će ubrzati da nam poveže radni staž za 3 godine, a 2010. 11. i 12. a Krušik je u obavezi za 2013. da nam poveže. Pošto je to, nije direktor znao kada će tačno biti, mi smo predložili, nas koliko je bilo, negde oko 30 ljudi u sali nas je bilo, mi smo predložili može li on nama da isplati otpremninu da bi mi premostili do dobijanja rešenja za penziju. On je rekao u redu. Kako prilikom svakog interesovanja ili poziva dobiju drugačiji odgovor kada će im biti uplaćena otpremnina ili povezan radni staž, postoji sumnja kod bivših radnika da će se rešenje pronaći u skorije vreme. Verujte da sumnjam. Je li oni nas, kao da smo mi ping-pong loptice, od momenta podnošenja zahteva, oni nas lažu. Radnici koji čekaju penziju ili otpremninu zbog nesređenog statusa trenutno nemaju osnova ni za zdravstveno osiguranje. Bio sam na birovu 7,5 mjeseci i u augustu mi je isteklo. Pokušao sam da overim knjižicu, ne mogu. Uplatio sam svojim novcem do nove godine. Ja sam jedini nosilac porodice, imam nas petoro. Dete mi ide u školu, ne mogu da ispunjam, skoro mi je i majka umrla i to sam morao da obavim. Znači, sad sam ostao bez primanja. Radio sam 34 godine efektivnog rada i 6 godine beneficije. 40 godina staža i 55 godina života. I podneo sam zahtev PIU. I oni su mi poslali. Stopiramo, kaže, nije ti uplaćena 2010. do 2013. godine. Penzionisani radnici dali su rok holding kompaniji Krušik 15 dana za rešavanje problema, u suprotnom su najavili dalje proteste i blokiranje glavnih kapija preduzeća.